Ćosić je istakao da je za 1.500.000 konvertibilnih maraka planiran manji budžet za narednu godinu, jer očekuje da će u 2017. imati manje neporeskih prihoda od prodaje, rente i uređenja zemljišta. Budžet je nastavak, odnosno kontinuitet posla koji smo radili u prethodnom periodu, s tim što ove godine nakon drugog rebalansa u iznosu 9.325.000 i očekivanja da ćemo u idućoj godini ipak imati manje neporeske prihode, prihode od rente, uređenja i prodaje zemljišta. Imamo situaciju da smo projektovali budžet na 8.325.000. U njemu jedan dio sredstava se odnosi na kapitalna ulaganja, ovdje u centru jedan dio saobraćajnica ćemo da radimo, također nastavljamo da radimo u seoskim dijelovima opštine, konkretno u Topliku, u Miljevićima. Ovdje u centru ćemo nastaviti raditi probijati saobraćajnicu S2, poprečne ulice, ulicu Nikole Tesle rekonstruisati. Planiramo da rekonstruišemo ulicu generala Dragoljuba Draže Mihajlovića. Budžet za 2017. godinu i dalje smatramo da je nerealan i da prosto taj budžet nije ostvariv i da se ljudi koji su ga planirali, znači u prvom redu načelnik opštine, i zaista dalje nema jasnu viziju kojim putem ova opština treba da krene. Podsticaj za privredu i poljoprivredu u 2016. godini dobila su fizička lica koja apsolutno nemaju nikakvu vezu sa privredom i sa poljoprivredom. Čak neki od njih su danas privredni subjekti i ugašeni, koji su dobri. Ćosić demantuje opoziciju i kaže da je za podsticaj u privredi i poljoprivredi planirano 132.000 maraka, kao i sredstva za stipendije, pronatalitetnu politiku i oko 100.000 maraka za podsticaj zapošljavanja, visoko i srednje obrazovanje. Što se tiče SDS-a, oni apsolutno imaju pravo da se ljute, ja ne očekujem podršku ni za šta dobro. Ono što smo mi radili kroz podsticaj u prethodnom periodu se pokazalo kao korisno za naše stanovništvo i sigurno da ćemo nastaviti dalje s tim što smatram da treba pojačati mehanizme podrške kroz mehanizme kontrole trošenja podsticajnih sredstava, ali to ni u kom slučaju ne znači da se ova sredstva troše nenamjenski. Odbornik DNS-a Aleksandar Glavaš istakao je da današnji izbor dva odbornika DNS-a u Skupštinu grada svjedoči o rastu i prosperitetu ove partije. Moram da izrazim zadovoljstvo da će sa ovim izborom Demokratski narodni savez imati 5 odbornika u Skupštinu grada Istočnog Sarajeva, što nas čini ubjedljivo trećom strankom na Sarajevsko-Romanijskoj regiji. Mislim da će se odbornici Demokratskog narodnog saveza zalagati i dodatno unaprijediti funkcionisanje grada Istočnog Sarajeva. I pored toga što SDS iz ove opštine šalje samo jednog odbornika u Skupštinu grada Istočnog Sarajeva, iz ove partije ne kriju zadovoljstvo jer će po onome kako sada stvari stoje gradsku skupštinsku većinu činiti koalicija SDS, PDP i NDP.